Danas u Novom Sadu oblačno vreme sa kišom i nešto hladnije u odnosu na prethodne dane. Temperature danas su ujednačene, od jutarnjih 7 do maksimalnih 9 stepeni. Duva severozapadni vetar brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak nad našim područjem je oko normale i iznosi 1001 milibar. I sutra nas očekuje oblačno i kišovito vreme sa vetrom. Jutarnja temperatura biće 4, a tokom dana 7 stepeni. Duvaće pojačan severoistočni vetar brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak iznosiće 1002 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsećaju voćare da su visoke temperature u prethodnom periodu uticale na cvetanje kod badema i kajsije. Rano cvetne sorte sa plodovima će odmaći u razvoju ukoliko im niske temperature koje se očekuju u aprilu ne nanesu štete. Potrebno je izvršiti prskanje bakarnim preparatima i mineralnim uljima. Treba kod bujnijih sorti jabuke kao što je Fuji malo odložiti rezidbu, jer kasnija rezidba depresivno deluje na vegetativni porast. Savetujem proizvođačima da ukoliko dođe do cvetanja ostalih voćnih vrsta da obavezno unose pčele, pogotovo solitarne koje rade oprašivanje i na nižim temperaturama, u onim zasadima gde dođe do, u vreme cvetanja do nižih temperatura ispod 12 stepeni, onda obavezno treba unositi bumbare. U narednih 5 dana očekuje nas promenjivo oblačno vreme sa povremenom slabom kišom u sredu i četvrtak, a od petka razvedravanje i više sunčanih intervala. U naredna 3 dana subjektivnom osjećaju hladnoće doprineće i pojačan vetar severnih pravaca. Najtopliji dan u narednom periodu biće subota sa 14, a najhladniji sreda sa 7 stepeni. U Republičkom hidrometeorološkom zavodu upozoravaju na obilne padavine u centralnim krajevima Srbije. U većini krajeva i sutra se očekuju padavine od 10 do 30 mm, a na jugu i zapadu lokalno oko 40 mm. U sektoru za vanredne situacije MUP-a Srbije ističu da je zbog kiše podignut stepen pripravnosti. Vodostaj Dunava kod Novog Sada je na 312 cm, što je ispod granice redovne odbrane od poplava koja je na 450 cm. Zbog uticaja ciklona iznad našeg područja očekuje se relativno nepovoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike. Najizraženije će biti meteoropatske reakcije u formi nervoze, glavobolje i bolova u kostima. Dodatni oprez potreban je svim učesnicima u saobraćaju.